Magaza edukativne igre Mali genije. Kroz igru nauči koje vrste reči postoje, množenje i deljenje, upoznaj svoje telo, prve reči na engleskom, geografiju svoje zemlje. Igra geografije je igra za učenje geografije koja prati program osnovne škole. Takmičari se kreću po tabli, odgovaraju na pitanje iz kviza i prelaze zabavne igrice na temu geografije. Zahvaljujući tome što je igra podeljena na 3 nivoa po težini, i najmlađe deca će moći da se zabave. Igra reči je igra za učenje reči koja prati program osnovne škole. Takmičari se kreću po tabli, odgovaraju na pitanje iz kviza u vezi sa sinonimima i antonimima, leksičkim oblastima i definicijama. Ljudsko telo je igra u vidu zabavnog i poučnog kviza koji prati program osnovne škole. Takmičari se kreću po tabli, odgovaraju na pojedinačna pitanja iz kviza i savladavaju mini igricu u vezi sa anatomijom. Zahvaljujući tome što je igra podeljena na 3 nivoa po težini, i najmlađe deca će moći da se igraju i zabave. Tablica množenja i zadaci je igra koja sadrži aritmetički kviz koji prati program osnovne škole. Takmičari prelaze polja na tabli, odgovaraju na pitanje iz kviza i savladavaju slatke mini igre u tablici. Zahvaljujući igri koja je podeljena u 3 nivoa po težini, i najmlađe deca mogu da se igraju i zabave sa aritmetikom. Planete i zvezde je igra za učenje astronomije koja prati program osnovne škole. Takmičari se kreću po tabli, odgovaraju na pitanje iz kviza i savladavaju zabavne mini igrice u vezi sa astronomijom. Zahvaljujući tome što je igra podeljena na 3 nivoa po težini, i najmlađe deca će moći da se igraju i zabave. Engleski kroz igru je igrica namenjena za svu decu uzrasta osnovne škole koja žele da se zabave na engleskom jeziku. Za pobedu u igri potrebno je tačno odgovoriti na kviz pitanja, pobediti u izazovu mini igre sa asocijacijama i na taj način napredovati na ploči za igru i osvajati medalje. Ako vaši mališani žele da nauče engleski jezik, ovo je idealan set za njih. Sve igre prate program osnovne škole.